A koliki je bilans elektroprivrede Crne Gore za prošlu godinu? Može li se očekivati brzi rasplet situacije u Željezari i u kakvom je stanju Nikšićka fabrika? Koliko je državnih ustanova ugradilo solarne panele i kakva je proizvodnja iz solarnih elektrana? Naš gost je Milutin Đukanović, predsjednik odbora direktora elektroprivrede Crne Gore. Dobro jutro vam želim i dobrodošli. Dobro jutro, pozdrav za vas i vaše gledalce. Pa imamo li podatke ovog jutra koliki je bilans EPCG grupe za prošlu godinu? Pa ja ću da to saopštim sa rezervom, jer mi želimo prije zvanične objave našeg bilansa da i revizor eksterni da mišljenje. Možda ćemo kasniti malo sa predajom iz tog razloga što smo imali određenih teškoća da angažujemo eksternog revizora, ali to hoćemo da uradimo da bi to bilo pouzdano, ali ovako mogu da saopštim preliminarno. Elektroprivreda će ostvariti prije oporezivanja, to će me finansijeri razumjeti šta znači, 65 miliona dobiti. Rudnik uglja Pljevlja, zna da će vas to interesovati, imaće prije oporezivanja 18 miliona evra dobiti. Cedis će imati 3 miliona evra dobiti. Solar gradnja bit će u minusu 2 miliona, ali da se zna, to je čisti dug prema elektroprivredi, to su pozajmice elektroprivrede, i Željezara Nikšić će imati minus od 3 miliona. Kad sve saberemo prije oporezivanja, dobit bi trebala da bude preko 80 miliona evra. I što je vrlo interesantno... Jesu li to zadovoljavajući rezultati za vas? Kada pokrijemo dugove kćerki firmi, šta ostaje? I taj podatak da... Molim? Kada se pokriju dugovi kćerki firmi, šta ostaje? Ja sam rekao. Da, jasno. Jesu li to za vas zadovoljavajući rezultat? Kako nijesu? Pa ja kažem, kćerke firme, one ne duguju nikom osim elektroprivredi. Kad saberemo elektroprivredu, rudnik uglja i Cedis, to je dobit gotovo preko 85 miliona. Minus dva solara koje duguje elektroprivredi, solar nikome ne duguje centa osim elektroprivredi, minus Željezara 3 ostaje preko 80 miliona. Ali da budem oko solara malo konkretni, mi smo u prethodnom periodu, godinu i nešto više, instalirali na preko 3900 objekata, preko 35 megavati solarnih elektrana, odnosno, da budem precizan, preko 40 megavat pikova. Da znaju građani šta to otprilike znači, koliko je to, to je otprilike da smo pokrili 90 fudbalskih terena. To je ogroman posao i po osnovu te proizvodnje, otprilike proizvodnja je bila tih 30 megavata, dalo je oko 30 gigavat sati, ali da se razumijemo, u prosjeku je to radilo 2/3 jedne godine i to 30 gigavat sati, s obzirom da je prošle godine prosječna cijena po kojoj smo mi iznosili oko 140 evra, to je znači preko 4 miliona. Kad saberemo to 4 miliona i ovo minus 2, mi smo u plusu 2. Da je solar gradnja dio elektroprivrede, mi bi pričali elektroprivreda plus solar gradnja plus 2 miliona. Eto, to želim da se zna. I u kojim gradovima bilježite najbolje rezultate? Pa najbolje rezultate bilježimo u Podgorici. U Podgorici imamo oko 1500 instalisanih solarnih elektrana. Nikšić, blizu smo 1000. Danilovgrad, preko 350, bar 250 i tako dalje i tako. Kakve su projekcije sada za ovu godinu? Pa projekcije su, mi smo postavili visoke ciljeve. Svi treba da znaju i javno zna da za nas iduća godina teška. Mora da se uradi ekološka rekonstrukcija termoelektrane Pljevlja i zamjena turbine. To je investicija vrijedna 100 miliona evra i termoelektrana neće raditi 8 mjeseci. I zato je naš moto u ovoj godini da moramo što više da instaliramo obnovljivih izvora kako bi naši ti potencijalni gubici u 2025. godini bili što manji. Ali kao što vidite, EPCG grupa će imati dobit prije oporezivanja preko 80 miliona evra i taj, što je vrlo interesantno, mi na našim računima imamo 80 miliona evra i mislim da elektroprivreda se razvija u jednom pravom smjeru i da ti bilansi su dobri. Međutim, i ovu priliku koristim da kažem da i elektroprivreda ima poteškoća. Mi, na primjer, moramo
što potrošači, što direktno elektroprivreda, mi moramo da povlašćenim proizvođačima plaćamo preko 120 evra. U stvari 120 evra je 1 megavat sat. A prosječna cijena megavat sata ove godine na berzi je ispod 80 evra. Kako ćete rešiti to pitanje? Pa kako ćemo rešiti? Ja i ovu priliku koristim da pozivam specijalno državno tužilaštvo da preispita te ugovore. To je prethodno poslovodstvo. Koji ugovori su vam posebno problematični? Svi su ugovori problematični. Pa nijesmo, kad su zaključeni ti ugovori, njima je država dala cijenu po kojoj će da se plaća, koja je bila skoro 3 puta veća nego na berzi. I oni ostvaruju enormne profite i sad je to sve prešlo gotovo na teret elektroprivrede. Građani mali iznos toga plaćaju i samo želim da kažem da elektroprivreda trudi se, radimo puno, ali ima velikih opterećenja. Koliko je to povlašćenih, da razjasnite gledalcima koji možda nijesu potpunosti, oni imaju, ko su oni? Ti povlašćeni, pa to se radi Krnovo, Možur, takođe BB Solar, to su ljudi, vlasnici tih povlašćenih, da ih tako nazovem, hidroelektrana, su ljudi bliski bivšem režimu, bliski Demokratskoj partiji socijalista. Nisu mogli da dobiju ljepše poklone. I mislim, ne pričam ovo na pamet, nije ovo populizam, da se ti ugovori moraju preispitati. Njima se garantuje povećanje cijene svake godine da prati inflaciju. A vi ste svjedoci, elektroprivreda u prethodne 3 godine gotovo nije povećavala cijenu električne energije, ali moramo da kažemo ova opterećenja koja imamo također. Mi plaćamo i te ekološke takse plus CO2 kredite 10 miliona evra na nivou godine. Imamo jednu G komponentu koju plaćamo crnogorskom elektroprenosnom sistemu koju niko ne plaća na Zapadnom Balkanu. Šta je sada rešenje? Šta kaže država? I to je 10 miliona evra. Ja samo otvaram teme. Ja sam sad otvorio teme. Mi bi mogli da predložimo rešenja, ali nije, mislim, ovo ni mjesto gdje bi se predlagala takva rešenja. Samo želim da ukažem na određena opterećenja. I mi smo stabilni i dobro smo kompanija. Sad nije lijepo hvaliti se, ali mislim da smo povukli nekoliko zaista dobrih poslovnih poteza i prije svega što smo prešli na tržišni način poslovanja sa svim velikim potrošačima, tako smo sačuvali energetski sistem, jer 2022. godina kompanije su bilježile energetske minuse koje su se mjerili milijardama evra. Možete li se pohvaliti sa ugradnjom solarnih panela u državnim institucijama? Šta je sa zdravstvenim objektima, školama? Da budem potpuno iskren, to može mnogo bolje. A tu je postojala jedna dilema kod državnih institucija. Da li oni sad treba da raspisuju javni poziv? Uglavnom, prije 30-ak dana imali smo zaista izvanredan razgovor u Ministarstvu prosvjete, gdje smo sa ministarkom Stojanović Jakšić obavili dobre razgovore, sve škole su dobila zelena svjetla, ja mislim u narednom periodu to će biti invazija gradnje solarnih elektrana na školama. Također, ovih dana očekujemo da ćemo obaviti razgovore i u Ministarstvu zdravstva, u Ministarstvu odbrane. Mislim, ovo su projekti... Imate li sad podatak koliko je državnih institucija ugradilo solarne panele? I sa druge strane, kolika je potrošnja? Potrošnja država, troškovi električne energije po informacijama koje ja imam su preko 25 miliona evra na godišnjem nivou. I ovo je, ja mislim, alarm da pređu na obnovljive izvore. Elektroprivreda je nosioc kredita. Mi nabavljamo opremu, mi vršimo ugradnju. Možete misliti sad kad pojedinac krene da napravi, ili škola, da napravi neku elektranu od 50 kW, ona bi za to morala da izvoji 50 kW po 500 evra, da računavam, 500, 600 evra. To je značajan iznos, pa da ide u banke, da uzima kredite, pa da idu posebno oni u snabdijevanje, pa u CEDIS. Vjerujte, puno smo uradili da skratimo to. Kome mi ugrađujemo, mi prenosimo kredit na građanina. Prethodni kredit koji smo imali za ovaj projekat Solari 3000 plus je iznosio 30 miliona evra po kamatnoj stopi
fiksno 1,5% na 10 godina sa grejs periodom. Mi smo taj kredit prenijeli na građani, plus smo ih kao jednu donaciju oslobodili i ove kamate od 1,5%. Da zaključimo priču oko solarnih panela i državnih institucija. Nije ste u potpunosti zadovoljni u ovom trenutku. Kreće, to nam je nemate podatak prostor. Koliko ih je u gradu u poslednje vrijeme? Što se tiče, ja imam podatak za pravna lica. Mi nismo razvajali pravna lica, privatna preduzeća, državne kompanije i to sad nijesam taj podatak igrom slučaja, nijesam pripremio, ali u narednom periodu ovaj projekat 5000 plus prije svega će se osloniti na državna preduzeća i javne institucije. Pa evo naša ćerka firma Cedis ima potencijal da se ugradi preko 1 megavat solarnih elektrana. Također u partnerskoj firmi CGS-u postoji interesovanje. Saopštio sam razgovor sa ministarkom prosvete koji je bio sjajan i krećemo. Naši agenti već obilaze škole, sređuju tehničku dokumentaciju i to je pitanje dana, da ne kažem sata kada će početi izgradnja. Rekao sam i za zdravstvo, i za odbranu, za sve državne institucije i lokalne samouprave, da i njih ne zaboravimo i to je vrlo značajno. Da, jeste. Kakva je trenutna proizvodnja električne energije? Jesmo li spremni za ljetnju turističku sezonu i veći priliv gostiju? Pa, Elektroprivreda trenutno ostvaruje suficite. Mi smo imali suficit u ova tri mjeseca oko 330 gigavat sati. To je u finansijskom efektu oko 30 miliona evra. Mi smo spremni za turističku sezonu što se tiče Elektroprivrede i u svakom slučaju mi ćemo iz mjeseca u mjesec da rastemo što se tiče proizvodnje električne energije iz solarnih elektrana. I neće kakva problema, je domaća nikad. Trenutna aktuelna potrošnja? Pa potrošnja mi trenutno proizvodimo sa ovim povlaštenim proizvođačima oko 11 GVH gigavat sati. To je potrošači oko 8 GVH troše, to 3 gigavat sata izvozimo. Da, u koje zemlje izvozimo? Pa mi izvozimo na berzu. Počevo od Kropeksa, to je hrvatska berza, naša Belen, Sepex, srpska, Hudex, Hupex, mađarska. Potpuno tržični način poslovanja i mi pravili smo analize, dobro trgujemo. Koliko je to odsto od ukupnog izvoza Crne Gore? Sad, ja stvarno se ne bavim statistikom, ali znam da je u prošloj godini energetika imala veoma visoko učešće u izvozu Crne Gore, ali precizno ove godine ne mogu da kažem koliko je to u odnosu na ukupni izvoz. Mi smo izvezli električne energije za prva tri mjeseca u vrijednosti 30 miliona evra. Nek nam ostat kaže koliko se ostali. Kako ćemo prevazići ovu krizu koju ste pomenuli, koju ćemo imati sljedeće godine zbog rekonstrukcije i tako? Kako će to uticati na izvoz električne energije? Kratko da se osvrnemo i na to. Iduće godine nećemo razmišljati o izvozu. Mi ćemo pokušati već ove godine da kupimo te predviđene manjkove. Čekamo povoljan moment, to je po znacima navoda, da kupimo te manjkove na tržištu, ali također suština je da dižemo proizvodnju iz obnovljivih izvora. I onda ćemo morati manje sredstava da odvajamo da uvozimo električnu energiju. I to je veoma važno. Zato kažemo u Elektroprivredi, kažu dovoljno je da se radi 2 megavata mjesečno novih izvora električne energije. Ne. Naš je plan 5 megavati da se radi mjesečno. Imamo li problem? Imamo. Počev od javnih nabavki. Ako je neko mislio da stavi velike tegove državnim kompanijama, da budu tržišno orijentisane, da bude ta poslovna etika na najvećem nivou, to su zakoni, a pogotovo zakon o javnim nabavkama. Često govorim i saopštavam, privatnika treba nešto da kupi, a vrijedi 100.000 evra. On to završava za 24 sata. A nama za to treba 3 mjeseca. Mm-hmm. I to nas strahovito usporava. I taj minus koji ima solar gradnja, to se desilo zbog nedostatka opreme druga polovina avgusta, septembar, oktobar, novembar, kad je moglo izvanredno da se radi
Bilo je problema u javnim nabavkama, pane neki tender, žale se određeni dobavljači, naši inženjeri i mi pogriješimo u nekoj specifikaciji i to tako, to je život. Trudimo se da toga bude što manje i da budemo što efikasniji. Možete li biti efikasniji ove godine kada krenu sada topliji dani, ovaj jun, jul? Možemo li, moramo. Morate, jel? Jednostavno moramo. I to, ali kažem, to je kompanija koja od 1982. do 2022. punih 40 godina nije napravila 1 kilovat novih izvora električne energije. Nije lako bilo promijeniti način razmišljanja. Evo, kod nas je postala već anegdota kad su došla prvi megavat, kad je došao, evo, da građani znaju otprilike, ta jedan megavat, to su tri ona kontejnerska šlepera. Firma se pogubila. Kako se to radi špedicija, kako to da se skladišti. Znači, to su procesi novi. I mi se učimo svi kroz ovo što radimo. Ali uglavnom, ja s ponosom ističem da smo uradili preko 35 megavati, da je naš cilj do kraja godine 100 megavati. Nemoj da me držite za riječ ako ne bude baš to. Ali moramo da držimo visoke ciljeve i njima da težimo. Hoće li se računi za struju mijenjati? Ove godine, ja to s ponosom ističem, da 90% potrošača, za njih su računi za struju nepromijenjeni i neće se ove godine mijenjati. Iduće godine moramo da izvršimo analize. Nijesam ja slučajno saopštio ova opterećenja, sve koja ima elektroprivreda, a još imamo remont termoelektrane koja izlazi iz pogona 8 mjeseci. Građani ne treba da sumnjaju što se tiče poslovodstva elektroprivrede. Mi smo, vodimo računa broj 1 o interesima elektroprivrede, ali i tekako smo društveno odgovorni da ne ugrozimo financije naših građana jer u krajnjem. Građani su vlasnici elektroprivrede. Odbor direktora elektroprivrede imenovao je novi odbor direktora u kćerki firmi Solar Gradnja. Na čelu upravnog odbora postavljena je funkcionerka Nove srpske demokratije Marina Jočić, dok su članovi tog tijela Miroslav Doderović, Demokrate, Ahmet Džombaljaj, Albanska alternativa, Veljko Vasiljević, Zoran Čolaković, DNP, Nedjeljko Lekić, Igor Vlahović. Šta ih preporučuje za ta mjesta? Evo, tri doktora nauka su tu. Marina Jočić, ja nijesam, čini mi se u životu, sreo ženu većeg radoholika od Marine Jočić. Ljudi možda imaju percepcije kad se neko bavi politikom kao da on ne može ništa drugo da u životu radi. Marina je sjajno, na čelu je bila odbora nacionalnih parkova, sjajne rezultate ostvarila. Tri doktora nauka, Marina, vrhunski profesionalac, neviđeni radoholik, profesor matematike u odboru direktora. Ja ne znam u čemu je problem. Elektroprivreda Crne Gore spremna je i za scenario da nema zakupca željezare. To je nedavno... baš jedno lijepo pitanje. Želim da istaknem, željezara je plaćena 20 miliona evra. Imovina procijenjena, znači imovina i oprema po procjeni potpuno validno je vrijede 52 miliona eura. Ja mislim da to vrijedi još više. Zbog čega? U to 52 miliona eura nije uračunat solarni potencijal željezare. Mi u željezari možemo da priključimo solarnu elektranu snage 60 megavati. Vi kad bi razgovarali sa ljudima koji se dobro razumiju energetiku i znaju da je priključak, da elektrana može da se priključi na mrežu, suština svega, svak će vam reći da taj samo priključak, a da možete odmah da se priključite, vrijedi od 15 do 20 miliona evra. Da se razumijemo da fizička izgradnja ne vrijedi toliko, ali mogućnost da se odmah priključite. Ovdje su izdat urbaničko-tehnički uslovi za elektrane ukupne snage 4000 megavata. Znate li kad će doći taj, da kažemo, koji
pokriva tu cifru od 4000 megavata. Neće za 20 godina. Iako ima urbanističko-tehničke uslove... Šta se trenutno dešava? Ali ne, hoću da kažem i koja je to... Ja sam vam pričao, koja je to privilegija? Priključak 60 megavati i sad i odmah da se priključite. Dalje, mi smo raspisali javni poziv, mi smo dobili značajan dio 400.000 metara kvadratnih van kruga Željezare. Već 3 mjeseca traje javni poziv i završava se 30. aprila za izradu idejnog arhitektonskog rešenja za stambeno-poslovni kompleks Sunčani grad, gdje planira da se uradi od 500 do 1000 stanova. Značajno to zemljište, značajne površine će postati gradsko građevinsko zemljište. A i to nije ušlo u ovo 52 miliona i nije solarni potencijal. Ali mislim da Željezara zaslužuje šansu. Mi uvijek možemo da je prodamo, da isplatimo do ultra dobre otpremnine i da nam ostane značajna svota novca i da kažemo, evo vidite, za godinu dana ostalo nam je čisto od 5 do 10 miliona, ali nećemo to da radimo. Mi smo pokrenuli javni poziv, javili su se određeni investitori, nijesu neke tehničke uslove nijesu ispunjavali. Raspisali smo novi poziv, čiji je rok trajanja 15 dana, da izdamo u zakup Čeličanu i Kovačnicu. I kada se završava? Prije 15. aprila se završava taj konkurs. I mi se nadamo da će se javiti investitor. Ako dođe investitor, on će ostvariti benefite, Elektroprivreda će ostvariti benefite, a najveće benefite će imati radnici Željezare. Ja ne bih sad da govorim o scenariju šta ako ovaj konkurs ne uspije. Mi ne možemo, kao odgovorni, mi ne možemo da saopštavamo našu strategiju do kraja. Ali budite sigurni, i ministarstvo i Elektroprivreda, mi imamo potpuno jasnu strategiju do kraja. Tražimo malo strpljenja da pokušamo da napravimo rezultate, ali spremni smo i za taj loši scenariju. I u tom lošem scenariju i Elektroprivreda i država Crna Gora neće biti u minusu jednog centa. Ali dajte nam malo prostora. Minus je 3 miliona i sad treba sve da srušimo, ne valja. Ovo. Uvijek možemo da vratimo taj novac. Šta vam je prihvatljivo sad u ovom trenutku? Pa evo, raspisali smo javni poziv. Ko da najveću zakupninu, ko da najveću investiciju, ko se obaveže za najveći broj radnika da će zaposliti. To su osnovni kriterije. Kakva je trenutno situacija? Rekli ste, oprema i imovina vrijedi 52 miliona. Minimum. Minimum. U kakvom su trenutno stanju hale i mašine? Moraju li se kupovati nove? Kada bi mogla početi proizvodnja i sa koliko radnika? Evo, ja sam rekao, a zbog toga smo... Država je, znači, zabranila Elektroprivredi da pokreće proizvodnju i obradu čelika. Jer bi se to smatralo državna pomoć. Mada smo sad vidjeli neku odluku za Agencije zaštitu konkurencije, ali to se tiče odnosa nas i to čelika. Mislim, to je pravni proces i to. I mi smo raspisali da dođe investitor. Ako ne dođe investitor, imamo plan. Jasan, ali mislim da nije. Ja sam vam rekao o vrijednosti. Pa sam dodao još i solar. Pa sam još dodao i Sunčani grad. E sad možete da pretpostavljate koliko vrijednost može da raste. Znači, imamo jasan plan, ali mislim da nije mjesto i vrijeme da ga sad saopštavamo, a u toku je javni poziv za zakup tih pogona. Nećete zamjeriti, ali moramo malo i poslom. Sačekat ćemo, moramo malo i na televiziji da budemo poslom. Da. Za kraj, izgradnja hidroelektrane Komarnica, Kruševo, kakvi su trenutno planovi, dokle se stiglo? To su... Analize uticaja na životnu sredinu? Ja mislim, to su projekti od nacionalnog interesa, i Komarnica i Kruševo. Kao što vidimo, što se Kruševa tiče, nema nekih osporavanja kod Komarnice, kod jednog dijela javnosti, pogotovo MVO sektora, se osporava dok 95% mještana koji žive gdje treba da se radi Komarnicu, za to da se radi hidroelektrana Komarnica. Te odluke za hidroelektranu Komarnici Krušo mora da se donesu na najvećem državnom nivou. Država mora što prije da odluči hoćemo li da radimo ili nećemo.
Samo da imamo odgovor. Svaki odgovor je dobar. Najbolji je idemo da radimo Komarnicu. Ja navijam da se radi Komarnica za Kruševo, da ne govorim. To je ekstra dobra elektrana, ali svim srcem i znanjem navijam da se gradi Komarnica. Šta kažu ekološki stručnjaci, ministarstvo, agencija? Sad po ovim projektima tamo najmanje imamo imovinsko-pravnih odnosa. Oko ekologije, znači što se tiče turizma, ne dira se kanjo, ne vidio. Kad kaže najmanje imovinsko-pravnih problema, a najmanje tu znači imamo problema sa otkupom zemljišta. Nema stanovništva puno da tu živi. A kad se pravila hidroelektrana Piva, čitav jedan grad je izmješten. Čitav jedan grad je izmješten. Pivski manastir je izmješten. I svi danas kažu to je sjajan potez bio. HEP Piva je sjajan potez bio. Mislimo da i o Komarnici moramo da razmišljamo na sličan način. A to u Komarnici u odnosu što se radilo kad se pravila HEP Piva je zanemarljivo u realizaciji projekta Komarnica. Kada očekujete odluku definitivno? A ja, to je odluka najvećeg državnog nivoa. To mora i vlada i parlament da donesu tu odluku. U elektroprivredi postoji spremnost. A i ako bude odluka, ne radi se. I to je dobra odluka. Odmah ćemo da tražimo alternativna rešenja. Mi već imamo određena. Što su vaše alternative? Od tih više alternativnih rešenja mi imamo favorite. Crna Gora mora će imati stabilan izvor električne energije. Svi smo svjesni da se vodi velika, nije to kampanja, to su više stavovi, usvojene su deklaracije o štetnoj emisiji CO2. I sad sa tim stavovima i Evropske unije, s njima nema polemike. Oni mora da se prihvate takvi kakvi su i da težimo da smanjimo CO2 jednog momenta da prestane emisija CO2. Mi ćemo morati stabilni imati izvori. Mi preferiramo gas. Mi smo već uradili određene studije za gas i preko gasovoda i preko terminala i to ćemo da radimo. Ima valorizacija potencijala Bilećkog jezera, također je vrlo interesantna. Znate da 20% tog jezera pripada teritoriji Crne Gore, pa da Crna Gora nađe način, a mi imamo, kažem, ideje od nekih reverzibilnih elektrana da se koristi taj potencijal od solarnim elektranama na Bilećkom jezeru i da dobijemo adekvatnu nadoknadu dok ga mi ne budemo koristili to jezera. Pa kaže da dobijemo adekvatnu nadoknadu za korištenje naših voda. Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu, na svim informacijama. Pričat ćemo još. Hvala mnogo. Hvala vama puno na prilici da objašnjavam šta se dešava u energetici.